Da li je zabranjeno ljetovanje na moru? Ljetovanje na moru poznato u ovim vremenima zabranjeno je po konsenzusu islamskih učenjaka, tim prije jer se tamo otkrivaju stidna mjesta, a njih je zabranjeno pokazivati. Miješa se s takvim ljudima, gleda se u golotinju, pomaže razvrat koji je svevišnji Allah strogo zabranio itd. Allah.